Evo, i meni je zadovoljstvo da vas pozdravim ovdje ispred kompanije MTEL Bosna i Hercegovina. Na ovom mjestu je trebalo biti naša generalna direktorka i ona bi vama, učenicima i profesorima, sigurno dala neke korisne biznis savjete kako da te aplikacije unovčite, komercijalizujete i dođete do nekog rezultata stvarnog u poslu. Ja vam mogu pomoći samo kako da tu aplikaciju marketinški ispratite, kako da je promovišete i da ona ima dobar glas. Ono što je nama drago kad je riječ o projektu app takmičenja, app izazova i ove naše regionalne priče jeste što već 8 godina evo, na regionalnom nivou nekako okupljamo mlade koji imaju inovacije, koji imaju znanje, kreativnost i sve to negdje pretoče u neku kvalitetno djelo. Vjerujem da će tako biti i narednih godina i ono što evo, ja moram posebno istaknuti za ovogodišnji ciklus. Kad je riječ o Bosni i Hercegovini, mi smo imali rekordan broj prijava, čak 88 ideja, ako se ne varam kolege, i rekordan broj aplikacija koje su nam došle kao finalni proizvod, tako da smo izuzetno srećni. Bila je velika konkurencija i vjerujem da je i ovaj regionalni žiri imao strašan zadatak da zapravo izabere 3 najbolje aplikacije. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala kolegama koji su nas ove godine ugostili ovako lijepo u Podgorici i naredne godine se vidimo na regionalnom takmičenju u Banja Luci. Hvala.